Prethodno je održana posebna skupštinska sednica na kojoj su Milorad Dodik i njegov SNSD i njihovi koalicioni partneri prihvatili novog nemačkog ambasadora u Bosni i Hercegovini, iako je danima unazad Dodik govorio da ambasadora nikako ne prihvata. Od pompeznih Dodikovih najava da će spriječiti dolazak njemačkog ambasadora u Bosnu i Hercegovinu do odustajanja od svega i pristanka da predsjedništvo da agreman Tomasu Fičanu. Na početku posebne sjednice Dodik je rekao da je osporavanje dolaska njemačkog ambasadora jedini korak koji se može povući, a da se sve čuje u njemačkoj javnosti. Osporavanje agremana ambasadora Njemačke nakon svega što smo čuli u Republici Srpskoj iz te države jedini je konkretan potez koji možemo povući, a da nas čuje njemačka politička javnost koja u dobrom dijelu nije posvećena ovom prostoru, bar ne na osnovu činjenica. Međutim, tokom sjednice se dešava potpuni preokret. SNSD naprasno odustaje od potvrđivanja povrede vitalnog nacionalnog interesa Republike Srpske i pristaje na dolazak njemačkog ambasadora u Bosnu i Hercegovinu. Za potvrđivanje Dodikovog veta u Narodnoj skupštini nije glasao niko. Od 53 poslanika, 46 je bilo suzdržano, među njima i poslanici SNSD-a. Želim da kažem da je Savez nezavisnih socijaldemokrata u konsultacijama sa svojim političkim partnerima donio odluku da ćemo mi dati agreman ambasadoru Njemačke u Bosni i Hercegovini. Ali glasno i jasno osuđujemo rezoluciju Bundestaga i svako miješanje u političke odnose u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Zbog straha za sopstvenu poziciju Dodik se ponovo povukao, ponizio Narodnu skupštinu, a od posebne sjednice pokušao da napravi predstavu za javnost. Kategorični su iz opozicije. Svi junaci niko ponikoše u crnu zemlju propadoše. Mi smo došli ovdje danas da kažemo veto je veliko, ne Njemačkoj. I to ste došli naoružani ešalonom njemačkih limuzina. Milorad Dodik u blindiranom Mercedesu, vi ostali najčešće u Audiju A6 ili A8, a ponekod ove pješadije u BMW-u. I šta bi, Žuniću, pokleko ste, jesu vam istegli uši. Evo ja došao da glasam, a vi kažete da ćemo agreman. Jesu vam istegli uši, gospodine Šuliću? Što niste, kad su uveli sankcije, prvo rekli Ausweis, američkom ambasadoru. Što niste protjerali britansko kad su predložili rezoluciju Srbende i patriote? Kukavice cara Lazara. Zašto ponižava ovaj visoki dom? Zašto predlagač danas kaže da ćemo mi raspravljati ovdje, staviti VTO na meteorološki izvještaj? Je li zato najmudriji vodili politiku, a 25.000 sinova poginulo? Da imamo zaštitu i pravo VTO, a vi se sa tim pošprdujete i poigravate? Provocirate najmoćnije. Iz SDS-a i PDP-a je prije početka posebne sjednice poručeno da istoj neće prisustvovati, jer, kako je rečeno, neće da podržavaju Dodikovu politiku izolacije Republike Srpske. Nećemo podržati, znači, ovo što traži gospodin Dodik. Međunarodna pozicija Republike Srpske je značajno pogoršana posljednjih mjeseci, posljednjih dana svakako, i smatramo da će se naniti ne samo politička, već i ekonomska šteta, i Republika Srpska će izgubiti mnogo toga od radnih dozvola, rada kompanija, izgubit ćemo jednog od najvažnijih partnera ekonomskih Republike Srpske, odnosno cijele Bosne i Hercegovine. Šteta će biti nemjerljiva. Ovo je suluda, sumanuta politika. Vi možete ili ne morate da se slažete sa stavovima pojedinih zemalja, ali sa njima održavate diplomatsko-političke odnose. Podsjetit ću vas na ključni argument da su mnoge zapadne zemlje priznale nezavisnost takozvanog Kosova, ali da su svi ambasadori tih zemalja i dalje u Beogradu. Dakle, diplomatsko-politički odnosi se ne prekidaju tek tako, oni se prekidaju u nekim ekstremnim situacijama, u što ja vjerujem da mi nećemo ući, i vjerujem da je ovo predstava samo jednog čovjeka u ovo izborno vrijeme, jer jednostavno nema šta drugo da ponudi. Ovime se pravi problem i našim firmama, zdravim firmama koje izvoze u Njemačku. Njemačka je naš najznačajniji spoljnotrgovinski partner, ali pravi se i problem ljudima koje ovaj režim protjerao i rade tamo u Njemačku i njima prave problem.
Odmah nakon objavljivanja Dodikove bombastične najave da neće dati agreman, mnogi su upozoravali da je sve predstava SNSD-a i da će Tomas Fičen doći u Bosnu i Hercegovinu. Sve i da je skupštinska većina predvođena SNSD-om usvojila veto na imenovanje njemačkog ambasadora, to ne bi imalo nikakav efekat, jer prema Ustavu Bosne i Hercegovine veto iz predsjedništva BiH u Narodnoj skupštini Republike Srpske mora biti potvrđen dvotrećinskom većinom u roku od 10 dana nakon upućivanja u parlament Srpske. Zahtjev je upućen 2. septembra, pa je rok za izjašnjavanje Narodne skupštine istekao 12. septembra. To znači da današnja odluka parlamenta Srpske ne bi imala nikakav drugi efekat osim dizanja tenzija u javnosti i pozicioniranja Dodika i njegovog SNSD-a u predizbornom periodu.